Veština i profesionalizam pilota Suhoj 27 koji su bez upotrebe oružja uspeli da sruše američki izviđački dron MK-9 izazvali su pravu histeriju među predstavnicima Vašingtona, rekao je emisiji Veče sa Vladimirom Solovjevim poznati izraelski vojno-politički stručnjak Jakov Kedmi. Kedmi je skrenuo pažnju da je najbolja pohvala za ruske pilote koji su uspjeli da eliminišu američki dron na nebu iznad Crnog mora histerična reakcija SAD-a. Portparol Saveta za nacionalnu bezbednost Bele kuće John Kirby nije suzdržavao emocije kada je pričao o incidentu. Ovakve izjave američkih zvaničnika svedoče o profesionalnosti i veštini ruskih vazdušno-kosmičkih snaga, smatra Kedmi. Piloti su pokazali svoje veštine. Oni su bez jednog ispaljenog metka lakim manevrom iz vazduha, čak i bez akrobatike, upropastili jednu od najskupljih i najefikasnijih američkih bespilotnih letelica, samo malo doletevši u njegovu blizinu. Amerikanci na ovo nisu računali, objasnio je stručnjak. Politikolog je skrenuo pažnju na činjenicu da se SAD aktivno koristeći izviđačke bespilotne letelice u crnomorskom regionu osjećaju nekažnjeno. Međutim, na posledice se nije dugo čekalo. Sada je Vašington, nakon što je osjetio bes zbog akcija ruskih pilota, prinuđen da napusti letove dronova duž prethodne rute. Posle svega ovoga, kako američki dronovi lete iznad Crnog mora, da li lete ovom rutom? Ne, nekoliko desetina kilometara južnije. Pa ko je ovde idiot, zaključio je Kedmi.